teško ranjen. Raspustne varijanti, nosi do 40 padobranaca sa opravom i maksimalno 5.500-4.500 kg. U padobrana i zauzimaju položaj za užu blokadu radi stvaranja uslova za izvođenje protivterorističke operacije. Nakon uočavanja snaga vojske Srbije koje zaposedaju užu liniju blokade, smeram vašu pažnju. Snajperski parovi vrše likvidaciju obezbeđenja terorističke grupe koji se nalaze pored objekta. Snajperisti su maskirani u čili odelo u kombinaciji sa prirodnim zaštitnim na terenu. Timovi uz podršku borbenih vozila. Radi stvaranja uslova izvršenja napada na objekte dejstva i privlačenja pažnje terorista od njima, Miloš dejstvuje po objektu mitraljezom i bacačem granata. S našim i neprekidnim dejstvom i formiranje dimne zavese stvoreni su uslove za uvođenje protivničkih timova jedinice za protivnička dejstva. Ovo je samo jedan od zadataka jedinica za protivnička dejstva. Jedinica za protivnička dejstva, snaga za aktivno reagovanje, rešavaju talačne situacije, vojci, ministarstvo odbrane, odnosno oslobađanje talaca vojnih lica koji su odbrani od jednog razloga. Primećen je paket sumnjivog sadržaja za koji se pretpostavlja da bi mogao biti kontaminirani hemijski i radiološki materijal. Lice mesta upućena je izviđačka patrola atomsko-biološko-hemijske službe koja se pomoću sredstava i oprema jedinica atomsko-biološko i hemijske službe namenjeni za izviđanje i izvršiti kontrolu prisutnosti radioloških i hemijskih kontaminata na datom prostoru. Sad će biti nalet vazduhoplova, još sad?
Izviđačka patrola za ličnu zaštitu koristi odelo filtrirajuće zaštitno, masku zaštitu M3, zaštite rukavice i zaštite čarape. Tri. Opremljena je radiološkim detektorom koji je namenjen za detekciju alfa, beta i gama zračenja i hemijskim detektorom CAM2, koji je namenjen za detekciju toksičnih hemikalija, nervno-paralitičnog dejstva, plikavičnog dejstva i industrijskih toksičnih hemikalija. Koji vaš? To su naš. Ovo su naš. Ne, striži su na kraju. Kako nam je će kasnije učestvovati u vazduhoplovnom ešalonu vojske Srbije. Nakon izvršene medicinske evakuacije, helikopter, protivnički timovi da puste